Ispred konzulata Slovenije u Banja Luci i danas gužva, redovi ljudi. Ispred Republičkog parlamenta nije bilo gužve, ali bili su transparenti. Zauzdaj partije, zaposli ljude. To je poruka koju su Restartovci poslali narodnim poslanicima. Političke partije u Republici Srpskoj godišnje potroše 4 miliona maraka. Za mandat od 4 godine 16 miliona. Restart traži da se uvede moratorijum na finansiranje političkih stranaka iz budžeta Republike Srpske. Zar nije bolje da se taj novac iskoristi, na primjer, u kombinaciji sa nekim drugim uštedama, da se privrednici koji tek pokreću biznis oslobode svih nameta u periodu od 6 mjeseci. Ili recimo da se putem javno-privatnog partnerstva finansiraju projekti iz industrije informacionih tehnologija. To bi bila konkretna rješenja koja bi povećala zaposlenost. Restartovce je prije početka skupštinske sjednice podržao narodni poslanik Adam Šukalo. Najavljuje da će za desetak dana biti organizovana tematska konferencija gdje će biti pozvani svi predstavnici političkih partija, institucija na republičkom i državnom nivou. Tema kako riješiti problem odlaska stanovništva. Ali dužnost svih narodnih poslanika, svih političkih partija je da ponude rješenja, ne da konstatuju problem u vidu dijagnoze, već da ponude adekvatnu terapiju, odnosno da ponude prije svega mladim ljudima posao, zaposlenje, sigurnost, mogućnost da se stvore porodice, mogućnost da se opstane ovdje i da to bude prioritet svih vlasti. Prioritet jeste, ali samo deklarativno. Srpska nema ni strategiju za ovaj problem. Nema ni jedinstva na prijedlog da se partije prestanu finansirati iz budžeta. PDP je radije za kontrolu novca. Dobra tema za raspravu svakako i mislim da bi trebalo detaljno razmotriti šta su rješenja. Da li je moratorijum rješenje ili je moratorijum u suštini pokušaj da se dođe do određenog rješenja koje će biti mnogo bolje od ovog postojećeg, ne znam. Šef SNSD-ovih poslanika za udruženje Restart nije ni čuo. Radovan Višković nije za, a ni protiv inicijative da se prestane sa finansiranjem političkih stranaka iz džepa građana. To njihova ideja, njihova akcija, nemam ništa protiv. Kad se to pitanje bude uredilo u okruženju, kako god bude u okruženju, tako će biti u Republici Srpskoj. Na konstatacije da stanovništvo odlazi, većina partija stavi tačku. Niko ne stavlja tri tačke, niti nudi konkretna rješenja. Nastavi li se ovim tempom, nije isključeno da će u Srpskoj ostati političari, uhljebljeni i onaj dio stanovništva koji zbog starosti neće moći da ode.